sa ciljem da se osavremeni nastava. Stalno je neophodno informatičko opremanje, zašto školama uvek nedostaju sredstva, tako da je svaka donacija koju dobiju značajna. Rotari klub Stara Pazova u saradnji sa još tri sremska Rotari kluba poklonio je osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi dva računara. To je u saradnji sa klubom iz Rume, Rotari klubom Ruma, Rotari klubom Sremske Mitrovica, Rotari klubom Novi Beograd i Rotari klubom Stara Pazova. Škola Pinki je odabrana zato što jednostavno sva četiri kluba su se složila da to bude školstvo i mi smo onda uticali na to da to ide Pinkiju. Naravno da je nama bitno da naša deca imaju uslove da se što bolje edukuju, pogotovo u oblasti informatike i računara, mada mogu da kažem da smo mi kao obrazovni sistem učinili velike napore tokom ove godine da kompletno našem nastavnom kadru u školama podignemo digitalne kompetencije, tako da ovakve akcije naravno doprinose i sasvim se u skladu sa onim što je trenutna potreba naše prosvete. Pored ove računarske opreme, škola Pinki je ove godine dobila i novčanu donaciju od Rotari kluba Stara Pazova. Mi smo opremili taj deo naše biblioteke, zamenili smo troja vrata tim sredstvima koje smo dobili od kluba Rotari, znači ali našeg kluba iz Stare Pazove. Zahvaljujući toj donaciji, obnovljen je i prostor koji koristi muzička škola iz Rume.